Zato se ljubav u islamu dijeli na neke više vrsta. Prva je ljubav koja je ibadet, koja je osnova, temelj svih temelja. Bez nje vjere nema, a to je ljubav prema Allahu onako kako se Bog voli. A kako se Bog voli? Ljubavlju koja u sebi sadrži, ljubavi koja je beskonačna, koja je beskrajna, koja je potpuna i koja je sama zbog sebe. Samo se Allah samo zbog sebe voli. Ne postoji niko više da ga voli zbog njega. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kojeg mi volimo, volimo zato što je Allah poslanik. Što ga Allah učinio najboljim. Što ga Allah odabrao za tu stvar. Što mu je Allah dao najbolje osobine. Što nam je Allah naredio da ga volimo. A ne zato što je on poseban, pa da se voli ko Allah na utrbila. A neki su i to poradili. I tako vjeruju. I smatraju da nema vjere bez toga. Allah se voli samo zbog sebe. Pa ta je ljubav je potpuna, bez granica. Što? Zato što je Allah potpun. Savršen. Nema mahani. Nemaš razloga zbog čega ga ne bi volio. Ni jednog, ni najmanjeg. I zato se Allah voli ibadetom. Ljubav koja u sebi nužno sadrži veličanje onoga što voliš i poniznost prema njemu. Samo razmišljanje o Allahu subhanahu wa ta'ala ti povećava ovu ljubav. Razmišljanje o njegovim blagodatima ti povećava ovu ljubav. Razmišljanje o njegovim stvorenjima ti povećava ovu ljubav. I samim tim ti povećava veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala. I samim tim si ti manji od makova zrna. Samo kad razmišljaš o svojom gospodaru, o jednoj njegovoj osobini, o njegovoj veličini. Dovoljno je da misliš. Došlo je u predaji da su nebesa i zemlja u odnosu na kursij. A kursij je jedno mali dio arša. Ili na aršu ili ispod arša. Arš je Allahov prijestolj iznad kojeg se on izdigao. Iznad svih stvorenja koje postoji. Da su nebesa i zemlja kad se, u odnosu na kursij kao narukvica kad se baci u pustinju. Saharu. Ne možeš se satelitom naći. A nebesa i zemlja tolika, sedam nebesa, ne jedno, sve što satelit otkrije do sudnjeg dana, to je do prvog neba, ispod prvog neba. Ne može vidjet nebo nikad, koje je od železnih ploča debeli 500 godina najveće brzine sazidano. A takvih sedam ima iznad nas, kao što je upisano u vjerodostojnim hadisima. A između svakog neba ima 500 godina isti toliki. Kaže Allah smo nebo lepa za jedine sema'e dunja bi nasabih. Mi smo dunjalučko nebo ukrasili svjetiljkama, to je zvijezdama. Ono prvo nebo ispod njega su zvijezde koje ukrasu. I sve sazvježdje i galaksije koje nauka otkrije, to je samo ono što se nalazi ispod prvog neba. I takvih još sedam. I među prostor isto toliko debel. Iznad toga voda, iznad toga sedam nebesa i sedam zemalja. U odnosu na kursi, jedno od manjih Allahovi stvorenja, su kao narkvice koja se baci u pustinu. A kursi u odnosu na arš je kao narkvice koja se baci u pustinu. Allah je iznad arša, Allah je ono što mi kažemo kad klanjamo. Allahu akbar, Allah je najveći. Daleko najveći, neuporedivo veći od arša. Ne može se ništim stvorenja uporediti. Se nebesa i zemlja u sacije milostivo, kao što je došlo u hadisu, su poput zrna bibera. Pa kad samo komisliš o Allahove veličini, skontaš koliko si ti miziran, koliko si ti niko i ništa. I pored toga on te gleda stalno, sluša stalno, zna šta misliš, daje ti na faku stalno, čuva te stalno, voli te dok si dobar, naljuti se kad pogriješiš, ali za tvoje dobro. Održavate dok si živ, pomažete kad ga zamoliš, odazove ti se, prije saba ga moliš, posle saba dobiješ što tražiš. Koliko puta si vidio tu stvar, da danas dobiješ, sutra dobiješ, ili za kratko vrijeme. Ne zaboravljate nikad i nikog od stvorenja. Svi ga molimo istovremeno, sve slušaj, svima odaziva se. Samo možda ga veličaš, da mu se diviš i da osjećaš poniznost i da ga voliš. I ko takvu ljubav bude usmjerio nekom pored Allaha, taj je mušrik, nevjernik, makar ne sažde glavu, ne dozom. Ko tako u nekog se zaljubi na taj način, da pomisli da mu šejh sve daje, da mu imamo 12 imama, sve daje, sve održava, sve pomaga. Kad Bog mu dao te osobine, ne bi on mogao, pa on sa time upravlja, on je preuzeo tu stvar. Ko bude spreman u ime nekoga da živi i umiri, da mu se stalno pokorava, šta god mu naredi i tako dalje, što prozilazi iz ove ljubavi prema Allahu, taj učinio širk.